Evo nas ponovo u studiju i nastavljamo sa prilistavanjem štampe. Sada prelazimo na Blic i Alo, je li tako, Jovana? Tako je. Blic na naslovnoj strani. Krkobabić predvodi penzionersku bunu. Šta imamo još? Evo, imamo u Alu. Lazo prvo njima skreši zarade. Pardon. Dalje. Dobro. Đoković. Preći na zanimljivost. Da, imamo, ja moram podsjetiti da imamo i dodatak u novostima Doktor u kući. Svaki stres je okidač.